gledaj sad ovo, imaš provjeru grešaka. Klikniješ to, kažeš malo scan i sad čekaš. Ali prije mi našao jedno da vidim šta će sad na. Evo 100%. Da im mogu poništiti tu grešku. Engine code, temporary security, close, web lookup, aha. Koje tražište. Close, neće to sad. Viš ovo, real time information. Prile, vjeruj mi, ovo je beto. Dobro šta je, dobro, stojim sad pa nema ostalo. Što ima ovako, gledaj sad ovo. Stvar ovako. Znači samo obrtom mjerno. Evo ovo ti je da mjeri, ali ne mogu, stojim, ne mogu da snima. Fuel system. Ovo nisam ja. Imaš ovi. Sad samo malo. Wow. Turba dole je. Pa sad ovo gre.